Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtad. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله في المعنى. نسمى دوشري دو 32 آية كما يزيشنا الله عز وجل كاجة قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. I oni rekoše, slavljen neka si ti, mi ne znamo osim ono o čemu si nas poučio. Ti si sveznajući i mudri. Ti si sveznajući i mudri. Ovdje meleki su kazali: slavljen neka si ti, gospodaru naš. Zato što su vidjeli da ne znaju ono što se tražilo od njih. Pa hoće kazati: slavljen neka si ti, gospodaru naš, niko ne zna gajb mimo tebe. Ti si jedini koji znaš i koji poznaješ gajb. U ovom dijelu ajeta je dokaz da meleki nisu kazali etedžalu fiha me yufsidu fiha yasfiku dima, zar ćeš na zemlji učiniti nekoga ko će nered sijati i krv prolijevati, da oni to nisu kazali protiveći se Allahovim riječima, nego su to kazali zbog nejasnoće koja se pojavila, šta? Kod njih kada su čuli to, nije im to bilo jasno kako tako nešto da se, a nisu se, znači, oni protivili, niti imaju pravo na to. Čovjek koji kada bude upitan nešto o svojoj vjeri ili mimo vjeri, a prevashodno vjeri, dužan je da kaže: ne znam, uzdišeni Allah zna i slično toga. Jer čovjek, braćo, ne može sve znati. Ne može sve znati. Zna nešto, a većinu toga ne zna. Ibn Mesaud, kada je upitan o čovjeku koji odgovara, kaže: ludak je onaj koji odgovara na sve što ga ljudi pitaju. To je ludin sam. Na sve što ga pitaju, on odgovara. Pitaš ga, pitaš vjera, odgovara, pitaš medicine, ekonomije, sve on ima odgovor. I nazad po pitanju vjere. Ne može čovjek i ne mora na sve odgovoriti. Vi postavite nekome pitanje, nije nužno da moraš dobiti odgovor. Tvoje je da postaviš. Ako dobiješ odgovor, dobio si. Ako ne dobiješ, tražiš na drugoj strani. Ali taj kome si postavio pitanje nije dužan da odgovori. Jer čovjek odgovara na ono u šta je ubjeđen. I što zna da je sigurno, jeli, tako i da je to ispravno. Iako postoje mogućnost da se odgovori. Pa je čovjek, ako ne zna, dužan kazati da ne zna, sljedeći u tome meleka, sljedeći u tome poslanike, sljedeći u tome učenjaka, da tako. I poslanici, kad nisu znali, su kazali: znam. Kaže: šta? Kažu: ne znam. Zabilježio imam Ibn Hibban u svome sahihu od Ibn Omara da je došao čovjek poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, kaže: Allahov poslanič, koja su to mjesta najbolja? Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ne znam dok ne upitam Džibrila. Pa je upitao Džibrila. Pa je rekao Džibril: ne znam dok ne upitam Mikaila. Pa je upitao Mikaila, pa mu je rekao: najbolja mjesta su džamije. Najbolja mjesta su džamije, a najgora mjesta su pijace. Jer u džamije je tako bogobojaznost, pokornost, a na pijacama je ono što je na pijacama.
od prevara, obmana, naravno neko svih ljudi definitivno, ali kod jednog dijela njih zasigurno, pa je zbog toga su pijace najgora mjesta. Osnova ovoga hadisa je došla u Muslimu sahihu od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najdraža mjesta Allahu su džamije, a najmrža mjesta Allahu su pijace. Međutim, nema priče koja je došla u hadisu koga? Ibn Omara, kod Ibn Hibana u sahihu, da je poslanik sallallahu rekao šta? Ne znam da prepitam Džibrila, pa je Džibril rekao ne znam da prepitam. Pa mi kažemo sledimo u tome ovaj meleke, sledimo u tome Džibrila alejhiselam ovdje, kako došao me hadisu, je općenito meleke kako je došao u Kur'anu, sledimo poslanike, sledimo ulemu, bogobojazne ljude koji znači nisu pričali o svojoj vjeri, ono što ne znaju. I ovaj hadis u ovoj formi kod Ibn Hibana, kaže za njih Ibn Hadžer u Muhtesaru, da je dobar i tako kaže imam Zehebi, a šejh Albani ga ocjenjuje ispravno. Došao je čovjek Ibn Omaru i pitao ga nešto, pa je rekao, nemam ja o tome znanja, ne znam. Pa kada se okrenuo, ovaj čovjek otišao, kaže Ibn Omar, ja kaže, lijepog li insana Ibn Omara, samog sebe hvala. Lijepog li kaže insana Ibn Omara, kaže, nekoga upita nešto, a Ibn Omar ne zna i kaže, ja to ne znam. Sam se sebi divi i to treba da bude tako. Pobjedio i svoju dušu i šejtana i sve ljude koji ga slušaju oko njega, jer treba skupiti hrabrost pa kazati pred ljudima šta? Ja to ne znam, a oni svi očekuju od tebe šta? Odgovor da ti to znaš. I ovo je, predaju zabilježi vam Darimi u svome sunu. Kaže Malik ibn Enes da je čuo Ibn Hurmuza, da je rekao, čovjek treba, kaže, da navikne ljude koje poučava, kojima govori, ne znam. Ne znam, ne znam. Tako da oni šta? Da se i oni naviknu govoriti ne znam. Jer ti kada čuješ od nekoga, da kaže ne znam, pa čuješ, ne znam, velike učenjake kažu ne znam, pa ne znam, onda i te lako kazi šta? Ne znam. Međutim, ako nikada nisi čuo da neko rekao ne znam i tebe neko upita, kaže, pa kako ću ja sad biti sam, ja izniman biti među ljudima, ja ne znam, pa nakon toga čovjek onda govori, jeli, bez znanja. Spominje Al-Haytham Džemil, kaže, bio sam kod Malika, pa je došao čovjek i upitao ga 48 pitanja napisani, došao iz daleka. Negdje sam ovdje rivajtima, koliko sećam da je došao ili iz Endelusa, ili ovaj, negdje iz tih zapadnih dijelova, znači ovaj, današnje Afrike, pa ga je pitao 48 pitanja, pa ima Malik rekao za 32 ne znam. Znači, koliko je odgovorio? Ali, između trećine i četvrtine nešto. Na jedan dio pitanja odgovorio, znači, kaže ne znam. I ovaj se sad pobunio, kaže, izvini, kaže, ja sam došao iz daleka. I šta ću ja ljudima kazati kada se vratim? Prevalio par hiljada kilometara do Medine, možda ne par, nego više od toga, par bi se moglo stvar, 2, 3, možda i 6, 7 hiljada kilometara po pustinji, ako došao iz Endelusa do Medine, putovao mjesecima da bi došao na devi, idem ti onda kažeš, ne znam. E, jesam se okoristio. Kaže, imaš, kaže, tamo na Zeura. Zeura je medinska pijaca. Neki učenjaci kažu da je to jedan kamen koji je bio izvišen u Medini, pa neko kad želi da nešto oglasi, popne se. Popre se, kaže, odeš na Zevra, bila da je pijaca gdje ima najviše ljudi, ili da se ti popreš na uzvišeno mjesto gdje će te ljudi šta? Dopriće do njih tvoj glas, pa im kažeš, ima Malik ne zna, idi, kaže, viči se glas. Ima Malik ne zna. Meleki su, znači, priznali da ne znaju. A kazati ne znam je pola znanja. Zato što znanje može biti znam i ne znam. Pa ako ne znam, ja sam ti dao pola znanja, a o tu drugu polovinu i traži kod nekoga drugog. Ko zna? Ko će ti kazati šta? Znam. A neki su učenjaci kazali, ne znam zašto je ne znam pola znanja. Ne znam zašto je ne znam pola znanja. Ali je tako Selef govorio da je to pola znanja.
I čovjek koji kaže da ne zna, on se očisti. Ne može mu se ništa pripisati, a ti nemaš pravo od njega na silu izvlačiti šta? Bilo kakav odgovor. Dobro. Je li bolje čovjeku da kaže ne znam ili da kaže Allah zna? Bolje je čovjeku da kaže ne znam. Naravno, ovo sam čudno. Najbolje kazi da Allah zna. Allah zna svakar. Tako. Jer onaj ko bi rekao da Allah ne zna, taj je za dženaze. Ma nije za dženaze, to mjesto ne može klanjati dženaze. Ko kaže da Allah ne zna, to mjesto ne može klanjati dženaze. To ga možeš u sanduk spakovati, onako, odvući ga negdje. Ali ne može dženaze. Allah ne zna, Allah sve zna. I oko toga nema spora među muslimanima. Da Allah sve zna. I zato kada ješ Allah zna, ti si kazao nešto što je svakome šta. Poznato. Ali si u isto vrijeme tom riječju, tom izjavom Allah zna, prikrio svoje neznanje. Maskirao si šta? Tako, Allah zna. Dobro, Allah zna. A možemo li mi znati to isto? Možemo. Ali kad kažeš ne znam, onda si kazao šta? Svoje stanje. Kazao si da ne znaš. Pa riječu Allah zna, čovjek prikriva, maskira svoje neznanje. Pa da kaže čovjek ne zna. Naravno, ljudi danas se razumije kad kaže neko da kaže Allah zna, znači da ja nisam ili nisam siguran ili ne znam. To se razumije definitivno i nije to sporno. Ali ako bi kazao ne znam, tada je dao precizniji i bolji odgovor i u tome je slijedio koga? Spomenute. I meleke, i poslanike, i ulemu, odabrane, i bogobojazne, i slično, i slično to. Zabilježi imam Ebu Davud u svome sunenu, imam Ahmed, oprostite, imam Ibn Hibban i imam Ibn Mađa u sunenu, da je došla je Nena, jedna stara žena, kod Ebu Bekra, pa ga upitala, kaže, šta ja imam od mirasa? Šta meni pripada od mirasa? Pa je kazao, ne znam dok ne upitam ljudi. Ebu Bekr, za koga je poslanik rekao, pokazao na njega, na Omara ibn Khattaba, radijallahu anhu, kaže, a iktedu bihazeini min ba'di, sledite ovu dvojicu posle mene, kaže, ne znam, dok ne pitam druge. Pa je pitao, pa mu je rekao, Al-Mughir ibn Šu'be, kaže, pripadaju šestina. I to je potvrdio Muhammed ibn Meslem, da je poslanik dodirivo šestinu neni. Ali rekao je Ebu Bekr šta? Ne znam dok ne pitam, la edri hatta es'alen nas. Ne znam dok ne upitam ljudi. Iako je definitivno najbolji među njima svima, međutim ne znam. Međutim, hadis je dobro. Hadis nije potvrđen, znači sa strane lanca prenosio. Zabilježi imam Ibn Abdul Berr u svome dijelu Al-Džamija, Džamija Benu Ilmi u Fadlihi, i u svome dijelu, bilježi to u svome dijelu Faqih al-Baghdadi, u svome dijelu Faqih al-Mutafaqih, koji je štampan u dva toma, bilježi od Alije radijallahu anhu da je rekao, kaže, kako je samo duši teško, kako je samo duši teško. Pa su prisutni kazali, a šta je to duši teško, vladaru pravovjerni? Kaže, kako je samo duši teško da kaže za ono što ne zna, ne znam, Allah zna. To nije jednostavno tako čovjeku da kaže, kaže to čovjeku teško pada, da kaže ne znam, Allah zna. I spominje imam Ibn Abdul Berr, u svome dijelu Džamija, koji je štampan isto u dva toma, spominje preko 40 predaja na više od 20 stranica, posebno poglavlje ima o tome. Ja mislim ti odnosno to, da ne vučem sve te knjige, dovoljno da spomenemo. Spominje preko 40 predanja od Selefa, šta da kaže učenjak kada ga neko upita, a on ne zna. Znači, posebno je poglavlje, jer on govori u tom poglavlju tako, o vrijednostima znanja i učeni. Pa je između toga spomenuo tako, ako čovjek ne zna, kako da kaže i šta da kaže. Znači,
Stoga su neki učenjaci govorili, kažu, kad čuješ čovjeka da kaže ne znam, pa ne znam, pa često kaže ne znam, kaže kad ti da fetvu, uhvati se za nju kao očnjacima. Jer taj ne govori osim šta? Osim po znanju. Da neće kad, znači rekao ti nešto, kažeš, ja to sad moram provjeriti to što si ti meni kazao. Ne, ne znam, ne znam, i onda ti odgovori, kad ti je odgovorio, uhvati to i ne pustaj, sigurno ti odgovorio šta? Po znanju, jel tako? Odgovorio ti je po znanju. Navodi se u predaji jednoj da je autor ovdje spominje, od Kurtovi spominje, da je Omer zabranio da se traži puno mehra, da se traži velik mehr. Pa je ustala jedna žena i kazala, o Omere, uzvišeni Allah kaže, o atejtum ihda hunne qintaren, fela te'hudu minhu šeja, te'hudunehu buhtanen wa ismen mubina. I kaže, ako neko od njoj date tovar zlata, nemojte to uzimati. Kaže, ovdje je spomenut qintar, veliko blago. Kako ti to možeš, Omere, sad ograničavati? Pa je Omer rekao, kaže, pogodila je žena, a pogriješio je čovjek. Tako je došao rivajet. Ne znam da ima rivajet koji kaže pogriješio je Omer. Nego kaže pogodila je žena, a pogriješio je čovjek. Pa je Omer priznao šta, svoju grešku i da nije, znači, procijenio dobro to što je kazao. Međutim, ovaj rivajet u ovoj formi, on je dajev. Nije vjerodostojno. Ovo nije potvrđeno od Omera ovako. Znači da je ovako. Ono što je došlo od Omara, radijallahu ta'ala anhu, došlo je da je Omer zabranio da se traži, znači, više mehra nego što je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, uzeo. Odnosno, dao za svojim suprugama ili tražio za svojih ćerki. A to je bilo 12 evukija. Od toga da ne tražiš se više. To je zabilježeno kod imama Ebu Davuda i kod imama Ahmeda i kod Ibn Mađe i drugih da je Omer to uradio. To je potvrđeno od Omera. Ali priča da je žena ustala, o Omer, kako ti možeš, o Omer, pa Omer rekao, ti si pogodila, ja sam pogriješio, ili pogodila je žena, pogriješio Omer, ta predaja nije potvrđena od Omera, iako se često navodi hadijski stručnjaci se kritički osvrtali na taj rivajet. Pa ona znači nije šta? Nije ispravno, nego ispravno da je Omer zabranio da to bude više od 12 eukija. 12 eukija, to je naravno mjera koja je bila u njihovo vrijeme i te ponekad mjere su problematične u smislu tako prevođenja u našem jedne jedinice i ako se radi o težini nije bitno. Uglavnom, ja sam uspio ovo analizirati da ne prođe, da ne znamo šta to znači. To bi u naše vrijeme otprilike bilo po ovom stanju koje mi sad imamo otprilike možda između nekih 600 i 700 eura da je bio mehr. Molim Allaha da nisam promašio u tome, da je to između, znači, 600 i 700 eura mehra, da je to bilo, znači, u vrijeme poslanika, i mehr, naravno, što je manji, to je bolji, veći je bereket, ti veliki mehrovi su napravili danas, doveli do problema da se momci u našem arapskom islamskom svijetu žene tek nakon, u prosjeku, nakon 30 i neke. Pa ima i koji dođu i do 40. 42. 3. uđu, a nisu se, znači, oženili, zbog toga što, znači, treba veliki mehre sakupiti, a mogućnosti su, znači, blijede, slabe, pa zbog toga se, znači, ostavlja i ljudi upadaju razoraze grijehe i čini se razoraze širijetske suprotnosti zbog velikih mehrova. Što nije, znači, isto ne kažemo da je zabranjeno, međutim, kada dođe do toga da se mladići ne mogu ženiti, da ovaj neće da udaje kćerku, osim ako se to sve, znači, pripremi, da to bude sve po standardu, nekakvim standardima koje je neko postavio, onda nema smetje kad bi to vladar zabranio, ograničio mehr. Jer je u tome, tad se islamski propis šta? Zloupotrebljava. I ostaju neoženjeni. I oženi se čovjek, i on treba sad u 55. i 60. godini da voda dijete za ruku, za prstić od dvije godine i da ga odgaja nakon. Kako će on odgajati dijete? On je samom sebi teret i tegoba. Kako će odgajati to dijete?
I tu znači onda nastaju problemi. Pa je mali, znači mehr, ovaj što ima kod nas 100, 200, 300, 400 maraka, bez ikakvih pretjerivanja, ne kažemo da se mora ograničiti to, međutim, što je mehr manji, bereket je veći, jer to ukazuje znači na ovaj želju za brakom i građenjem porodice, a ne za nekakvim dunjalučkim materijalnim ili koristim. Pa nije Omer šta? Rekao da je Omer pogriješio, iako Omer se ne bi stidio da kaže da pogriješi, da je ne. Zabilježio je, imam Taberi u svome tefsiru, imam Ibn Abdelber u svome delu džame, od Alije radijallahu ta'ala anhu, da je pitan o jednom pitanju, pa je odgovorio, pa jedan čovjek rekao prisutni, nije tako vladoro. Kaže, pogodio se, ja sam pogriješio. Iznad svakog učenog ima učenog. Iznad svakog učenog ima učenog. I ovu predaju spominje imam El Kurtubi u svome tefsiru, međutim je onaj dajiv. Ona ima dvije mane u svome lancu prenosilaca. I to je jedna od, jedan od nedostataka knjiga tefsira, a često je knjiga fikha, što se spominju hadisi, a ne spominje se, znači, i predanja selefa, ne spominje se ocjena toga. Nego se spominju, navedu se. Naravno, ne gradi se na ovome nikakav propis. Međutim, uz svaku predaju kada ima ocjena, njene vjerodostojnosti, autentičnosti, to je puno bolje i to je puno autentičnije i izvornije od onoga kada se samo spomene šta? Predanje, a našto ako riječ o hadisima, tada bi moralo biti ocjena hadisa. Između svakog učenog ima učeniji. El alim je onaj koji sve zna. El alim je onaj koji sve zna. I to je svojstvo koje vredi jedino uzvišenom Allahu azza wa džel. Ko bi rekao da je neko alim pored Allaha, pridružio je stvoritelja azza wa džel u tom njegovom svojstvu. Kod Buhari u Sahihu ima predanje da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da su pored njega bile dvije djevojčice koji su udarale u def. Da, dozvoljeno udarati djevojkama i ženama je dozvoljeno udarati u defove u posebnim prilikama. Na Bajram, ne znam, kad su vjenčanja i slično tome, ne bi smetalo znači da se nekakva proslava, jel tako, hajde za muslimane nekakav bio, da se udaraju def od strane žena, ne bi smetalo. Po pitanju muškaraca, udaranje od defa, pitanje muškaraca je problematično, zato što nije potvrđeno ni od koga, od selefa, znači da je udarao u def. Imamo pet hadisa o udaranju def, sve se odnosi na žene. To je ono što je potvrđeno. A da je neko, ovaj, sjedli Ebu Musa Lešar i Abdurrahman ibn Auf, i jedan je uzeo defa, drugi, ovaj, ilahije, nije potvrđeno. Niti to priliči muškarci. Ali eto, većina učenjaka koji dozvoljavaju def nisu napravili razliku između muškaraca i žena. To su napravili hanbelijski pravnici. Razliku, većina pravnika ne pravi razliku, međutim, ovaj razlika postoji shodno predanjima. Shodno predanjima razlika postoji, pa bi muškarci mogli slušati to udaranje u def, a oni ne bi trebali udarati. Pa je ova jedna udarajući u def kazala u ofina nebijun ja'lemu ma fi gad. Kaže, i među nama ima poslanik koji zna šta je sutra, šta će se dešavati sutra. Pa je kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, la te kuli hakeda, o inema kuli misle ma kunti te kulin. Kaže, nemoj tako govoriti, nego govoriti, kaže, kao što si govorila. To prije što si pjevala, tako pjevaj. A nemoj govoriti da među vama ima poslanik koji šta zna ono što će biti sutra. Pa nije poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, za sebe dozvolio da kaže da zna šta. Gajbi ono što će se dešavati sutra. Pa tako, znači, ostali ljudi su još preči, znači, jel tako, za da se toga čuvaju. Kul la ja'lemu men fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, wama yash'uruna ayyana yub'athun. Reci, ne zna onaj koji je na nebesima, ni oni koji su na zemlji. Ne znaju gajb, ne zna niko osim Allaha i oni ne znaju kada će oživjeli biti. To je znači Allahovo svojstvo, da barak nama da zna jedini, da zna gajb, wa huwa al hakim, i on je isto tako mudar, a mudrost je da se svaka stvar postavi na njeno mjesto. I ova riječ hakim, neki kažu da je došla od riječ hakeme. A hakeme
je došla u hadisu da svaki čovjek lejse min abdin ila u ala rasihi hakemetun vahije bijedi melek, da svaki čovjek ima na glavi privezano uže koje je u luci meleka. Mahadisko Tabarani o tome bilo dostoje. Hadis, mislim, ako se ne varam, da je od Ebu Horejre i od Ibn Abbas. Prenosi se da se mogu pojačati hadisi. A hakeme u osnovi, oni povodci kojima se drži životinja kada ide. To je u osnovi je ta riječ tako došla. Jer tako ide šta? Tako će biti, znači, samo ići pravi, znači, putem bez ikakvih devijacija, iskrivljenja, lijevo ili desno. Pa je hikmet došao, hikmet je, jel tako, da se svaka stvar postavi na njeno mjesto. I došlo u hadisu, hikmet, el hikmetu dalletu mu'min, hajthuma vađeneha ehada biha, da je hikmet izgubljena stvar vjernika. Gdje god nađe taj hikmet, uzima ga. Da je hikmet šta? Izgubljena stvar vjernika. Jer ti kad nađeš svoju izgubljenu stvar, će uzeti. Tako je hikmet, uzimaš ga. Uzimam. Međutim, hadis je dalje. Hadis nije, šta? Nije vjerodostojan. Ali je ispravnog značenja. Hikmet je mudrost koju čovjek treba imati pri sebi. I neko ti kaže mudrost, dođeš do mudrosti, trebaš uzeti. A ne trebaš, znači, okrenuti. Međutim, hadis kao hadis nije potvrđen, ta autentičnost nije potvrđena našim poslanikom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Adem je bio ovdje za meleke gaj. Jer nisu znali da Adem zna ono što oni šta. Ne znam. Kao što su za nas meleki gaj. Jesu gaj ili nisu gaj? Jesu gaj. Osim ono što nam je opisano. Ali to je za nas svijet gajba. Pa stanovnici zemlje su za stanovnike nebesa gajba. A stanovnici nebesa, stanovnike zemlje su šta? Meleke znaju što se dešava na zemlji. Kad je poslanik sam bio opsijen. Pa došli jedni kažu spava. Kažu jedni spava, oko spava, ali srce šta? Ne spavaju su. Meleki svi znali stanje poslanika. Nisu, on je bio za njih gajb s jednog aspekta. Pa nešto znaju, a nešto šta? Ne znaju. Pa čovjek zna od znanja ono što ti uzvišeni Allah, znači, otkrije i što ti da. Potom kaže uzvišeni Allah azzurđel, kale ja Ademu en bi'hum bi esma'ihim, felemma enbehum bi esma'ihim, kale elemekun lekum inni a'lemu gajbe semavati val ard, wa a'lemu ma tubdune, wa ma kuntum tektum. Pa reče uzvišeni Allah, o Adame, obavijestio imenima tim stvari, budući da oni ne znaju, jer kazali su, ne znamo gospoda, osim ono čemu si nas poučio. Adame, kaže, obavijesti. Pa kada ih je obavijestio o imenima tih stvari, kaže, zar vam nisam rekao da ja znam tajne nebesa i zemlje i znam ono što na javu iznosite i ono što krijete. Ovdje uzvišeni Allah je htio pokazati melekima da ima jedno njegovo stvorenje koje on izdigao iznad njih po pitanju znanja. I da pokaže da je Adem ali sram bolji od njih, da ga je uzvišeni Allah stvorio i naredio, stvorio ga svojim rukama, naredio melekima da mu učine seđdu i poučio ga onome što oni ne znaju. Pa su zbog toga mu seđdu učinili, znači, zbog znanja koje on imao. U ovom ajetu je dokaz da, dokaz odlike znanja, odlike ilma i nauke, i da čovjek treba posebno voditi računa o tome. Došlo u hadisu, koga bilježimo Ebu Davud i koga bilježimo Ibn Hibban i Ibn Mađe,
sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sa sam rekao innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Kaže, meleki spustaju svoja krila poniznosti pred onim koji stječe šerijatsko znanje, znači zbog onoga što čini. I zadovoljstva zbog onoga što čini, zbog vrijednosti toga što čini. I ovo meleki čine, znači, samo učinili su to Ademu i čine to i tu su poučeni. Pred Ademom su poučeni tom lijepom šta? Edebu. I nakon toga taj se lijepi edeb prenosi na svakoga ko uči šta? Šerijetsku nauku. Taj se lijepi edeb, znači, prenosi i na ostale ljude, znači, iz velikog poštivanja i pažnje i poniznosti koju pokazuju prema onome koji uči nauku. Šta mislite? Ovo je prema čovjeku koji uči nauku. Šta mislite onda šta je sa pitanjima velike uleme, alima, učenjaka? Ako melek tebi kao učeniku koji si došao da učiš, spusta svoja krila poniznosti, šta je onda sa velikim učenjacima koji čuvaju ovaj ummet od raznoraznih devijacija? Sada učini par od ove prve skupine. Jer nije zaočekivati da ćemo doći do stepena drugih. Dobro. Kada je došao Adem do izražaja? Je li Adem došao do izražaja time što ga je uzvišen Allah stvorio u tom obliku, te visine koje je bio, i što je imao lijepu odjeću na sebi, lijep turban? Zato što mu ime Adem? Nije. Nego je došlo do izražaja vrijednost Adema kada je progovorio. Kada je kazao. Kada je rekao ono što šta? Meleki nisu znali. Felemma embehum bi esma. I kada je obavijestio imenima, tada se je pokazalo ko je šta. I zato čovjek, braćo, mora voditi računa, i to stalno ponavljam, o učenju svoje djece. Nemaš puta i nemaš načina da se spasiš, nego da učiš svoju vjeru. Da imaš mjesto kad tebi i gdje tebi godi. Niko ti ne može govoriti kod koga ćeš učiti i gdje ćeš ići. To je tvoje da ti odabereš. Na osnovu tvoga viđenja, shvatanja, razumijevanja, bogobojaznosti, ti odaberi kod koga ćeš učiti. I da imaš taj dan za učenje i toga dana nema posjeta. Toga dana nema trgovine sa hanumom. Toga dana nema krećenja stana. Toga dana nema nikakvih obaveza, mislimo, u to vrijeme kada je šta predava. I da čovjek ustraje na tome. Da dolaziš i da učiš. Do duše to ima jedan drugi problem. Ako budeš dolazi i učio, stavio se gomču oko vrata. Jer će tad doći, jel tako, ekipa koja će napraviti s tobom intervju, jel tako, pitate par pitanja, izraza to lijepo to odraditi u jednoj minuti i onda to dostave tvome poslodavcu. I onda možeš lako dobiti otkaz. Naročito ako radiš negdje u blizini aerodroma. Ako si u blizini aerodroma, isto ne mora biti u blizini aerodroma, ali može biti da ti, jel tako, iz svoje kancelarije vidiš šta? Vidiš aerodrom, vidiš avione kako lete i to je sve upitno. To što na zapadu gore može čovjek u Beču biti obezbeđivati avione, znam jednog brata koji u jednoj metropoli evropskoj koja ima par miliona stanovnika u glavnom gradu, ali neću spominjati je zato što nemam dozvolu da spominjem, ne bi da nikome pravim probleme, vozi autobus u aerodrom. Ne znači vozi autobusa aerodrom, ta relacija, nego unutar aerodroma, između aviona. Ima bradu bar duplo dužu nego moju. I klanja sve namaze na aerodromu i ide na džumu. I niko to ne vidi sporni. Čak što više svi ga poštuju, uvažavaju kao vjernika, čovjeka. I to je pohvalna osobina. Kad ga prima, kaže, neće uraditi nego ono čime je Bog zadovoljio. Hejbet, nekakvi ljudi vamo vozeju autobus, gradske ove linije vozeju, stavi, jel tako, one velike autobuse po 100 ljudi, 90 koliko može stati, produžene one harmonike, kakve su izbile neke stare naše. Nigdje to sporno nije.
Ovi vam imamo muslimane u Bijeću koji crtaju avione, njihove rute, one kako se spustaju, kako idu. Mogu on to nešto tako, pa da to dođe do... Nigdje to problem nije. Da čovjek radi i da praktikuje svoju vjeru, čak što više ljudi vjeruju takvima, više nego nekome ko ne praktikuje. Desilo se gore, neke prilike na zapadu, čovjek hoće na džumu, hoće da ide na bajram, kaže mu šef, naravno, i dam slobom. Eto i drugo, kaže ja, kaže ti ne možeš. Kaže on musliman, ja musliman, zašto on može, ja ne mogu. Kaže, znaš zašto on može, a ti ne možeš? Kaže, zato što on stalno, kaže, uzima onaj karton, kaže, tamo ide pod one stepence i klanja, a te ja kaže, tebe nikad nisam vidio ti klanja. Ti si musliman, jel tako? Ti Bajram mu je ovako, on je njemu htio kazati, samo nije možda znao se izraziti, to ćemo mi sad protefsirati. On je njemu rekao, ti Bajram mu je naveče na Derneku, koncert kad bude bio, ti haj tamo bar Bajramuj, a ovoga pusti nek ide u džamiju, on je za džamiju, jer tebi Bajram je onako neće koristiti, ako farzo je neklamaš, Boga mi, Bajram to što je došao, neće to plah koristiti. I ovaj je spužio, jel tako, vjernik, evo ti si vjernik, čovjek znam da si pošten, i znam da nećeš uzeti iglu jednu iz firme bez pitanja, Bujrum. I tako je to svugdje u svijetu. Osim na jednom malom dijelu zemaljske kugle ovdje, kliker na igralištu, ima jedna zemlja, ja nećemo naravno spominjati, ne želimo da, jel, ovaj, da sramotimo nikoga, ima jedna mala zemljica ovako nebitna na Dunjaluku, a ona je nebitna u svemu tome, iako kad ulaziš u nju, imaš osjećaj da ulaziš u Sjedinjene Američke Države, u njoj je to problematično. Da ti budeš vjernik, praktičar i da ti, jel tako, radiš na nekakvom mjestu, gdje nekakvi, pa može ovaj momak gore što radi, ili tako naš brat musliman što radi, ovaj vozi, ovaj Bošnjak vozi autobus, tako sa 70-80 ljudi u autobus, ako pravo se, jel tako, obrusi se na u avion udariti i napraviti par miliona štete, jel tako. To niko o tome nije razmišljao, ovi ne znaju gore razmišljati, nego se razmišlja, ovdje na Balkanu se zdravo razmišlja, tako. A ovi gore još uvijek, oni su, jel tako, ovaj, zakržljali, pa ne znaju oni to skužiti i ne znaju oni ovaj, dok učiti da bi mogao taj vjernik da napravi veliki problem. No, međutim, to je otežaj ljudima koliko možeš. Ovdje stranac da dobije vizu, ovaj, mora prije toga postati apoteku. Kupiti sebi za smirenje nešto i onda početi ganjati sebi proceduru. Viza se na zapadu dobiva putem interneta. Internet, ispuniš zahtjev, pošalješ, on ti vrate. Internetom se to dobiva. Sve što dobiva se internetom. Dozvolu za oružje, internetom dobiva. Ispuniš zahtjev, pošalješ, vrat, vide tvoja... Ništa, nikakvi problema. Pa, bojati se da će ovaj zahtjev što je ovaj, bio prije mjesec dana, da će, ili manje od toga, da će se tu još predavati zahtjeva i zahtjeva. Je li tako? Da se pristupi Evropskoj uniji. Takva diskriminacija i takav zulum i nepravda koju se čini, posebno sudeći da neće moći proći u Evropsku uniju. Dobro. Ali mi, aerodromi nisu tema našeg šta? Predavanja. Mi ne govorimo o aerodrome, već pričamo o tefsiru i govorimo o nauci. Islamski učenjaci se razilaze šta je bolje. Jesu li bolji ljudi ili meleki? Jesu li bolji ljudi ili meleki? Pa oni koji kažu, imamo učenjake koji kažu da su bolji poslanici od ljudi nego poslanici od meleka i zaslanici. I da su dobri ljudi, bogobojazni i pobožni od ljudi, bolji od meleka. Jel tako? Nisu svi ljudi, naravno. Ne može biti općenito ljudski rod bolji od meleka. Ali pokorni i bogobojazni da su bolji od meleka. Dok neki kažu da su odabrani meleki, da su oni bolji od ljudi. Jer uzvišeni Allah kaže za njih, ibadum mukremun, la jespikunehu bil qavli ohum bi emrihi ja'melun. To su, kaže Allahovi, to su Allahovi poštovani robovi, oni ne govore dok im on ne dozvoli. I kaže uzvišeni Allah, la ya'sun Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Oni neće Allahu nepokorni biti onome što im je naredio. I oni čine ono što im je naređeno.
I kaže uzvišeni Allah: Kul la akulu lakum indi khazainu Allahi wala a'lamu al-ghaiba wala akulu lakum inni malak. Reci: Ja ne govorim da imam ja kod sebe riznice uzvišenog Allaha, niti da znam gajb, niti da sam melek. Znači, šta da je melek nešto veći od poslanika, ali u redu. Isto tako kažu da je sečda meleka Adem bila od manje vrijednog, to ne bi bila tolika šta? Odlika. Nego odlika kada mu seždu učini neko ko je šta vrijedniji od njega, to tak, tek tada ukazuje na šta? Na pravu vrijednost koga? Adema. Jel meleki su naravno, jel ovaj, mogu učiniti od ibadeta ono što ne mogu učiniti ljudi? Stalno su u pokornosti, nema koliko za četiri prsta, znači u kosmosu da nisu ili na seždi ili na ruku, Allahu pokorni, stalno su u ibadetu, to ljudi ne mogu. Jer ljudi, čovjek ima potrebu za odmorom i tako, meleki su, znači, pa kažu, to je dokaz opet da su meleki zbog većeg ibadeta šta? Pokorniji ovaj, i da su bolji od ljudi. I došlo od iskod Buharije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Neće me čovjek spomenuti u jednom društvu, a da ga ja ne spomenuti u boljem društvu. U društvu koga? Meleka. Ti spomenješ u jednom društvu, bilo kom društvu, bit će spomenut u boljem društvu. Međutim, imamo drugi učinjac koji nikad. Bolji su ljudi, bogobojazni, pobožni, od ljudi su bolji od koga? Bolji su od meleka. I to dokazuju ajetom u kome uzvišeni Allah azza wa dželle kaže: Innel ladine amenu wa aminu salihati ulaike hum khairul berije. Oni koji vjeruju, koji dobra djela čine, to su najbolja stvorenja. A ko dobra djela čini? Ljudi prvenstveno. To su najbolja stvorenja. I došlo je u hadisu, je tako, da meleki spustaju svoje krila poniznosti pred učenikom zbog onoga što čini, pred kada Ebu Davuda, to su spominjali. I došlo je kod muslima u sahihu da uzvišeni Allah na dan Arefata hvali se pred svojim melekima sa kim? Stanovnicima Arefata. Stanovnicima prisutnjima na Arefatu. Ljudima koji borave na Arefatu. Hadžija. Pa kažu, pohvala se iznosi samo onoga koji je bolji kao onome ko nije na njegovom, ko nije na njegovom stepenu. Neki učinjaci kažu, nemamo puta i načina da referiramo jedne na drugi. Jer to mora biti ili Kur'an ili hadis, mora biti dokaz jasan, a mi ga nemamo. Ili mora biti konsensus učinjaka, a nema konsensusa po ovom pitanju, u vezi s ovim pitanjem. A neki kažu, a učenjaci jesu meleki učini seždu Adem, ali kada se čini sežda u pravcu nečega, ta sežda je bila sežda počasti, ovaj, je tako? Nije bila sežda ibadet, nego počast. Kažu, čovjek čini seždu u pravcu Kjabe. Znači li to da je Kjaba bolja od ljudi? Kjaba nije bolja od poslanika ili vjesnika po konsensu učenjaka. Oni su bolji od Kjabe. Ali opet čine Kjabu u njenom šta? Pravcu ili pred njom? Pa kažu, ne znači to što su meleki učinili seždu, znači, ispred Adema, da su oni šta? Da je Adem, ali i salam, bolji od njih. Ovo pitanje je, kaže ulema za njega, tawilu zeil kalilu neil. Tawilu zeil. Pitanje koje je široko i razgranato, a mala je korist. Čovjek kad bi umro, a ne zna da li su bolji meleki od ljudi ili ljudi od meleka, ne bi mu nešto štetilo. Ne kažemo da je nebitno, potpuno. Međutim, nema praktične nekakve koristi u ovom pitanju. Meleki su u ibadetu i oni su primorani na ibadet. Meleki su vam u tom pogledu kao sunce i mjesec. Može li sunce izaći van svoje putanje? Allah mu je zatrtao i mora, tako i melek ide tom putanju. I nema izbora. Sunce nema izbora da li će na jednoga dana će doći vrijeme kada će mu biti naređeno da iziđe tamo gdje je zašao. To je drugo. Međutim,
sunce, tako i melek ide i ne može to, i ne može to promijeniti. Kaže šehol islam Ibn Tejmije, čujte šta šehol islam Ibn Tejmije kaže u svojim petvama u četvrtom tomu na 344. strani. Kaže ovako, poznato je kod sljedbenika imama četiri pravne škole da su vjerovjesnici i evlije, dobri ljudi, jeli, bolji od meleka. Da su bolji od meleka. A kaže u 11. tomu, na 95. strani, kaže, uzvišeni Allah je Adama stvorio od zemlje, pa ga je oblikovao u njega u svoga ruha udahnuo. I naredio melekima da mu učine seždu i odlikovao ih nad melekima zbog znanja koga, jer ga je poučio imenima svih stvari. I stvorio ga je svojim rukama. I druge odlike koje ima, kaže, pa su njegovi dobri potomci bolji od meleka, iako su ovi stvoreni od zemlje, a ovi stvoreni od svjetlosti. Tako kaže šehol islam Ibn Tejmije u 11. tomu. Znači u 4. i 11. tomu, u svojim velikim fetvama, šehol islam Ibn Tejmije preferira koga? Ljude, dobre Adamove potomke nad kim? Nad melecima. Isto je to uradio i šehol islam Ibn Kajim, koji u svome dijelu Sawaikul Mursele, u 3. tomu, na 1002. strani, kaže i mezheb ehlu sunneta wal džemata je da su dobri ljudi bolji od meleka, iako su ovi stvoreni od svjetlosti, a ljudi su stvoreni od zemlje. I to je isto uradio u svome dijelu Tarikul Hidžreteini. Put dvije hidžre, to je isto uradio na 349. do 350. stranice, u tom svome dijelu je isto odabrao mišljenje da su ko? Da su dobri ljudi, pobožni, bolji od koga? Bolji od meleka. Zato što ti jednostavno, ti možeš činiti grijehe, ali ti odabereš pokornost svojim izborom i svoju dušu tjeraš na pokornost. A melek to ne mora. Ti se ne moraš tjerati kad si umora da spavaš. Dok si spustio glavu, nema ti. Tako. Ne moraš se tjerati. Ali se moraš tjerati. Kod meleka je to suprotno. Ibn Usejmin je rekao jednu drugu podjelu napravio. Kaže, meleki su bolji kada je u pitanju početak. Stvaranje meleka u svjetlosti. I njihovi bade stali. Ali kaže, ljudi su bolji u džennetu. Jer kaže, u džennetu imaju ljudi nagrade i mjesta koje nemaju ko. Melek kaže, bar nemamo dokaza da je melek ima pripremio, nego će meleke stojati na svim vratima i govoriti, mir neka je na vas, ulazite u kuću vječnosti zbog onoga što ste činili. Pa nema melekima to isto obećanje koje imaš kome. Ljudima popitaju nagrade. Pa je tako odabro, znači to. Tako da postoji mogućnost da ovo mišljenje bude jako, međutim, kategorički tvrditi, ovo što je rekao šehu sam im temije, Ibn Kajim i što pisuje većinu učenjaka, možda bi bilo to ljudi. Možda bi bilo. Ali eto da čovjek znači, zna neke od tih argumenta, nije to problematično. Šehu sam im temije spominje u svojim petvama u 4. tomu na 344. strani, isto ovo što smo gore spominjali, kaže ovako. I kaže, došlo je u vjerodostojnoj predaji od Abdullaha ibn Amra. Ovo bilježi imame Darimi. Osmani predstavljene Darimi bilježi ovu predaju. Kaže, došlo je da je da su meleki kazali gospodaru Azuđelu, uzvišeni gospodar. Među nama melekima ima, kaže, odabrani. Ima odabrani. Ima oni koji nose arš. Ima oni koji su plemeniti pisari. I kaže, mi te slavimo i hvalimo i dan i noć. I kaže, nismo nemarni u tom pogledu. A kaže, ti si stvorio Adema i njegovo potomstvo i dao im, kaže, da se na dunjalku naslađuju, jedući, pijući, da se žene. Pa kaže, gospodaru naš, učini to isto nama na ahiretu. Pa je rekao uzvišeni Allah, neću to učiniti. Pa su ga tri puta molili, pa je tri puta kazao, neću to učiniti. Neću vam dati ono što sam dao tako njima da uživaju. Kaže, neću nikada učiniti, kaže, dobre potomke čijeg sam oca stvorio svojim rukama kao onoga koga sam stvorio sa budi i ono biva. Je tako? Pa uzvišen je Allah napravio ovdje šta razliku između onoga koga je stvorio svojim rukama i onoga koji je šta? Za koga je rekao budi i ono biva. Jer ovo je častnije. Kao nagrada koju uzvišen je Allah svojom rukom zasadio ljudima koji su najvećim stepenima dženneta. Nije rekao u džennetu budi, nego je svojom rukom
garrestu kerametehum bijedi. Svojom sam, kaže, rukom zasadio njihovu nagradu koju će tamo imati, kako je došlo od iskod muslima. Gdje se mu sanašali. Dolaj mu kaj su. Pa je, kažu, ovo je odlika. Kome? Ljudima nad melekima. Ovako je zabilježio, imame Darimi, Osmani Mesede i Darimi, zabilježio ovako. Ibn Taymije kaže, ova predaja vjerodostojna. Ima i hadis isti, ovaj kontekst hadisa, ima kod imama Tabarani u srednjem mođu. Međutim, taj hadis je daif. Kao riječ poslanika. Je šta? Pa je ispravno meukuf, a daif je merfua. Znači, kao hadis, kao riječ poslanika je neispravno, a kao riječ Abdullah ibn Amr ibn Lasa je šta? Može li Abdullah ibn Amr ibn Lasa ovako nešto govoriti po svome nakonu? Ne može. Ne može govoriti. Jedina ovdje bojazn jeste da ovo ne budu Israilijati. Jer može biti prenešeno vjerodostojnim lancem, ali da je šta? Israilijati. Pa da to Abdullah ibn Amr ibn As nije čuo od koga? Postoji mogućnost da to čuo, znači, od sledbenika knjige. Postoji ta mogućnost. A on nije isključen u tom pogledu. Abdullah ibn Amr ibn As nije isključen u tom pogledu. Tako da tu, znači, postoji problematika. U protivnom, znači, ove riječi neće ashab govoriti nikada po svome nahođenju. Potom kaže, ja znam tajne nebesa i zemlje, ovome je dokaz, znači da samo uzvišeni Allah tebarekutaala zna i da od gajba ne zna niko ništa osim kao poslanici ili neko kome uzvišeni Allah otkrije nešto od gajba, a drugačije ne može do gajba doći niko, a to što rade astrolozi, što rade braćari, njima slični, nagađajući, naklapajući, to su znači samo to su deđalovi postupci i znači njegovo znači presvlačenje ljudski razuma, to znači ljudi ne mogu nikako znati. O tome ćemo posebno govoriti kada dođemo u suri Al-An'am do ajeta u kome uzvišeni Allah kaže Olehu fatihul gajbi la ya'lamuha illa huwa, i njemu pripadaju samo riznice, odnosno ključevi gajba, ne zna ih niko do on tebarake o teala. I zna ono što na javu iznosite, a to je ono što su meleki kazali, eteđalu fiha, me jufsidu fiha, o jesfi kutima, hoćeš li na zemlji učiniti onoga ko na zemlji nered sije i ko će krv prolijevati. I kaže, oma kuntum tektumun, i ono što krijete, neki učenjaci kažu da je ono što krijete, ono što je Iblis kazao da će čovjeka navoditi na šta? Na nepokornost, da mu neće biti pokoran, da je to prikrio u sebi. Ali ovdje je došlo u množini i ono što šta? U sebi krijete. Pa postoji mogućnost da se ovim misli na ono što su meleki kazali, što smo mi spominjali, to je šta? 7 dana je dugi, jel da? Kazali su meleki, ne sekirajte se. Nije Allah stvorio stvorenje na zemlji da je bolje od vas. Pa su se vidjeli šta? Pa bi s te strane ajeti ono što u sebi krijete odnosio se na koga? Na meleke u množini kako je došlo u ajetu, a ne bi se odnosilo na koga? Na Iblisa jedinku. Iako u arapskom jeziku može kazati za jedinku tako ono što krijete, a cilja se, jer alas jezik je elastičan, moglo bi se tako kazati. Međutim, ako bi ovo drugo tumačenje uzeli, onda bi ono bilo bliže toj osnovi riječ koja je došla šta u? U množinu. Jesi. I uzvišeni Allah kaže, innel ladine junadunake min vorail huđurati ekseruhum la jaqinun. Oni koji tebe pozivaju iza tvojih soba, kaže, većina njih ne svata. Koji te dozivaju, a to je uradio u Jejne, jedan čovjek. Ali je nazvano innel ladine, oni koji te dozivaju. A ko je dozivao? Jedan čovjek. Pa arapski jezik to šta? Prihvata. Pa jedno i drugo tumačenje, znači, mogu imati svoje mjesto, jer tako ponekad je teško preferirati jedno tumačenje, jeli, na drugim. A neki učenjaci kaže, ovdje se misle općenito sve što znate i sve što krijete. Znači, da nije određeno za određenu stvar, nego općenito, jer kažu, ajte, došao općenito i ne treba ga ograničavati na određenu stvar, znači što se zna i, jeli, što se na javu iznosi i što se prikriva. Jer došlo je od Hasan al-Basrija da je rekao da su meleki kada su vidjeli Adema, da su se začudili, pa su kazali šta je, kako ostvorenje. Kažu, ne čudite se, kaže, Allah nije stvorio stvorenje
a da je kod Allaha bolje i počišćenije od nas. Pa je to bilo ono što su meleki šta prikrili, znači prikrili za sebe. Ovo sam morao malo kada da požurimo, pa da sam imali još nešto da kažemo, ali da dočekamo je zana, pa ćemo nastaviti sa narednim ajetom, rašim, narednim ajetom, narednim ajetom, narednim ajetom, narednim ajetom,